Draško Lazić iz Bistrice poljoprivrednom proizvodnjom bavi se skoro tri decenije. Koristi posticaje za proizvodnju mlijeka i nabavku mehanizacije i kaže da mu je to od velike pomoći u održavanju ekonomičnosti proizvodnje. On također ističe da treba uvesti red i da su kontrole korištenja posticaja stimulativna mjera za poštene poljoprivredne proizvođače. Što se tiče kontrole, ja sam zato treba kontrolu sada. I, je, juče je meni bila kontrola, inspektor je bio kontrola, obišao mi je sve kontrolu sa što je trebalo. Ni, ne, ja nemam nikakve i, e, primjerke na inspektora. Uglavnom sve što je kontrolu sa ni, niti on imao primjeru do mene. Mi moramo vod, kao prirodni predsvrđači da pravila se držimo. Šta je pravilno rad, šta treba. Svi mi imamo greške na neki način. Ali ako ja idem da zloupotrebim, znači treba me kasniti. U Odinjenju za poljoprivredu i ruralni razvoj ističu da se svake godine unapređuje pravilnik o od dodjeli posticaja. U ocijeku za savitodavne usluge pojašnjavaju koje su procedure i kako se izbjegavaju moguće zloupotrebe. Što se tiče dalje procedure same dodile nakon objeve pravilnika, gradonačelnik imenuje komisiju, nakon čega komisija vrši ovaj terenski obilazak, sačinjava zapisnik o ispunjenosti uslova, posjecaja i vrši fotografisanje na licu mjesta, tako da se uvjerimo da je ono što su poljoprivni proizvđači ovaj da kažem nama podnijeli zahtjev za ta, tu vrstu postca postaje da to zaista imaju A, kada se mi uvjerimo da je to sve ovaj ispravno nakon toga odjeljenje naše ovaj za poljoprivredu donosi i rješenje od odjela strestava Kontrolu korištenja posticaja kod 200 poljoprivrednih gazinstava u Republike Srpskoj rade Inspektorat Republike Srpske i Ministarstvo poljoprivrede preko Savitodavne službe i Agencije za agrarna plaćanja. Prema podacima poljoprivredne inspekcije, u Prijedoru do sada nije bilo lažnog poljoprivrednog predstavljanja i otuđenja kapitalnih investicija. U Ministarstvu su kategorični da će utvrđene nepravilnosti biti sankcionisane. Sve ono što ne bude regularno će biti sankcionisano i to uh, na dva načina. Jedan je predstavrat koji smo zato i uključili koji će biti sa prekršajnim prijavama, a druge uh, sankcije će biti od same strane Agencije za agarna plaćanja koje će se odnositi na obavezu povrata sredstava i isključivanje iz sistema u u naredne tri godine. Prema podacima Odjeljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj, u prošloj godini je posticajima i budžetskim sredstvima od oko 1.300.000 maraka obuhvaćeno 2.500 prijedorskih poljoprivrednih gazdinstava. U Odjeljenju se nadaju da će se smanjiti trend opadanja broja poljoprivrednih proizvođača i da će posticaj stimulativno djelovati.